Sud Bosne i Hercegovine je u septembru mjesecu ove godine osudio Mensura Đakića na 2 godine zatvora, a Begzada Kajtazija oslobodio optužbi za zločin počinjen nad Srbima u selima Bukvik i Bukovac kod Brčkog 1992. godine. Mještani tih sela zajedno sa 4 udruženja iz proteklog rata iskazali su nezadovoljstvo kroz zahtjev koji je upućen sudu BiH. Mi smo u svom dopisu uputili zahtjev sudu BiH da se u toku žalbenog postupka ili proširi optužnica ili da se podigne nova optužnica za gospodina Đakića i ostale njegove vojnike. Na području Bukvičke regije za 3 dana septembra mjeseca 1992. godine ukupno je ubijeno 54 civila, a među njima bili su i stariji ljudi, invalidi i čak jedan maloljetni momak, a zatim su uništene i opljačkane kuće. Zapaljena je znači Srpska pravoslavna crkva, dom kulture, škola, a Bukvik kao mjesna zajednica imala negdje oko 530 domaćinstava koje su sve, da li djelimično, da li totalno uništene u toku nakon nekih 2-3 dana posle napada, da bi posle prije toga znači vršena je pljačka imovine, stoka je odvođena, sumeš usječene, znači to je sve sistematski rađeno, planirano da se stanovništvo Bukvičke regije ne bi vraćalo na svoje ognjište. Majka ubijenog 18-godišnjeg sina, Ruža Veselinović, istakla je svoje nezadovoljstvo što ni nakon 26 godina niko nije odgovarao. Znam da je dijete ubijeno i nakon 4 godine smo ga našli u Erića, u šumi, u dvorište jedne žene, tu šuma bila je. I tako smo ga dobili preko Sfora, pronašli. Jer naše ubrčkome nisu tada dali. Gospodin Đakić je osuđen na svega 2 godine po komandnoj odgovornosti za učešće, po komandnoj odgovornosti za ubistvo 3 ranjenika u privremenoj ambulanti u Bukviku i za ubistvo Radojke i Milke Brestovački, za koje je gospodin Kajtazi oslobođen optužbi. Mještani su istakli da su žrtve Bukvičke regije ovoga puta povrijeđene i ponižene nedavnom septembarskom presudom.